Poštovani slušalci Radija Fatih, eselamu alaikum. I ovo prediftarsko vrijeme se družimo u našoj emisiji Ramazanski muhabeti u okviru ramazanskog programa na našem radiju. Ovog dana Ramazana naš musafir je Ismail Efendija Husaj. Ismail Efendija je završio osnovnu školu u Baru, nakon osnovne škole završio je Gazi Husrev Begovu medresu u Sarajevu, a nakon toga i Fakultet islamskih nauka također u Sarajevu. On je trenutno na postdiplomskim studijama također na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu. Nakon što je završio Fakultet islamskih nauka, vratio se u Baru i počeo raditi kao imam u Omer Bašinoj džamiji i trenutno je imam također u toj džamiji, a ujedno i zamjenik glavnog imama Međlisa islamske zajednice Bar. Jedno duže vrijeme također radio i kao profesor kirajeta u našoj medresi. Nama je drago da je on danas i ovaj dan Ramazana sa nama. Mi ćemo sa Kobog da družiti u okviru ove emisije sa njim. Nama je zaista i posebna čast što je pristao doći i biti u našem društvu i ovaj dan Ramazana. Selam alaikum i vama ovdje i našim slušalcima. Posebno mi je čast i zadovoljstvo što sam ovdje. Ovo je Radio Fatih, je, da kažem, naša kuća i evo, uvijek mi je drago da budem samo u društvu i da kažemo par riječi i da posavjetujemo to naše slušalce u ovim prediftarskim vremenima. I moje veliko zadovoljstvo, zaista i čast što ste došli, što ste u prilici da nas počastite druženjem i predavanjem vezanim za temu o zikru. Ali Ismail Efendija, prije nego konkretno počnemo govoriti o zikru, željela bih da čujem od vas kako vaš barski džemat, odnosno džemati Medžlisa Bara, provode ove divne ramazanske dane. Svjesni smo činjenice da sve čaršije, sva mjesta, svi džemati i porodice žive i osjećaju nevjerovatnu čar ramazanskih dana, Allahova milost i blagodat kao i nur ramazanski su neograničeni. Šta možete reći o atmosferi u divnom Baru? Pa eto, ja kao sarajevski đak, sarajevski student, mogu reći da svi mi koji smo tamo bili, uvijek smo govorili da onog sarajevskog ramazanskog duha i tog rohanijeta, kako smo ga mi zvali, nema nigdje, ali mogu vam reći, možda je to subjektivna stvar, jer generalno te stvari su uvijek subjektivne, ali jedan dobar dio te duhovne energije, te duhovne ljepote se i osjeća u da kažem, barskoj čarši. Mi izuzetno mnogo radimo svakog ramazana u svim, dakle, džamijama u okviru Međlisne zajednice Bar se klanja teravija, namaz, naravno, u većini čak se klanjaju posebno uz Ramazan i onima kojima se ne klanjaju baš vakat van Ramazana, u većini njih se klanja i baš vakat tokom Ramazana, dakle jednostavno cijeli Ramazan imamo jedan veličanstveni ibadet. Osim toga, ono što je specifikum za naš Međlis, a i za moju džamiju također, Omer Bašinu džamiju u Starom Baru, koja je ujedno i najstarija džamija i, da kažem, glavna džamija, iako naravno mi tamo imamo islamski centar koji je centar svih muslimana, ali eto, na neki način Omer Bašina džamija je bila i ostala na neki način glavna džamija. Imamo također i dvije mukabele koje su nama ostale kao, kako bi vam rekao, kao emanet od prošle generacije, od onih vakifa koji su pravili i davali našem barskom vakufu. A ne znam jeste li, koliko su znali naši slušaoci i gledaoci, da je zapravo barski vakuf jedan od najvećih, najbrojnijih, najbogatijih vakufa zapravo bio u cijeloj tadašnjoj SFRJ Jugoslaviji. Dakle, nakon, mislim, Sarajeva i Skoplja, tu je Bar bio negdje na trećem, četvrtom mjestu, tako da su nam ostale te dvije mukabele. Jedna mukabela se uči nakon podne namaza u islamskom centru, a druga mukabela se uči nakon ikindije namaza upravo u Omer Bašinoj džamiji gdje sam ja imam. Eto, i uglavnom posle učenja mukabele damo jedan kratak komentar toga što smo proučili u 10 minuta, dakle
objasnimo otprilike, damo jedan komentar toga džuza kojeg smo toga dana naučili. Tako da jednostavno, kao rezime, da je stvarno Ramazan ovaj, osjeća se u našem gradu i jedna je posebna atmosfera i posebna ruhanijet u našem gradu tokom Ramazana. Drago nam je Ismail, drago nam je da, ovaj, da sve ove informacije podijelio sa našim slušalcima, zaista korisno za znati. Sad bi da ovaj, u ovom muhabetu, ako Bog, da pređemo na nešto što smo željeli sa to od tebe da čujemo, da ovaj, malo više nam o tome kažeš. U suštini govorit ćete o zikru, to jest spominjanju i slavljenju uzvišenog Allaha Dželešanuhu. Šta je to, Ismaile, u suštini zikr? Šta znači zikr, sami zikr u našoj vjeri, u islamu? Sama riječ se naravno koristi i u Kur'anu i u sunnetu Allahovu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i u Kur'anu ima nekoliko značenja. Dakle, sama riječ zikr u nekim ajetima se koristi kao sinonim za Kur'an. Recimo ajetu inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafizun. Tu je dakle zikr sinonim za Kur'an. Allah dželešanuhu kaže da je on objavio zapravo zikr, odnosno Kur'an, i da je on taj koji ga čuva do sudnjega dana. Također imate u suri Džuma, gdje se zapravo zikr poistovjećuje sa džuma namazom. I tako dalje, i tako dalje. Također, ovaj, ako ne znate, pitajte ehlu zikr, pitajte one koji znaju. Mi to prevodimo oni koji znaju, ali zapravo se kaže ehlu zikr, porodicu zikra, ehl zikra. I tako dalje, i tako dalje. Ali generalno, kada govorimo o zikru, dakle uvijek mislimo na spominjanje, sjećanje, zazivanje Allaha Dželešanuhu, njegovih lijepih imena i njegovih lijepih svojstava. I to je, možemo slobodno reći, suština naše uzvišene vjere. Jer imate recimo u suri Taha, kada Allah Dželešanuhu, sura Taha je naravno sura koja govori o Musa'u alejselamu, i tu Allah Dželešanuhu kaže Musa'u: "Wa aqimis salata li zikri", klanjaj namaz kako bi mene zikr činio. Ili mi to prevodimo, kako bi mene spominjao. Dakle, čak suština namaza, a namaz je, kao što znamo svi, naša dakle obaveza, stub islama, je li tako, jedan od prvih stubova, ako ne i prvi stub islama. Isti taj namaz, dakle, sada, to uklanjanje, suština njega jeste upravo, dakle, zikr, odnosno spominjanje uzvišenog Allaha. Dakle, zikr je u samom korijenu naše vjere. Bez zikra, možemo slobodno reći, nema niti namaza, a nema, apropo toga, nema ni naše lijepe vjere dini islama. U Kur'anu na mnogo mjesta Allah Dželešanuhu nam govori o zikru i imperativno nas čak zove da njega zazivamo, da zovemo njega, njegovo, pogotovo njegovo vlastito ime. I recimo, eto, neki od ajeta su fadhkuruni adhkurkum, imate u suri Bekare, spomenite vi mene i ja ću vas spomenuti. Što znači da je zapravo naš zikr je na neki način, ima za posljedicu da i Bog nas spomene. Ali mi ćemo slobodno reći da njegovo spominjanje nas jeste zapravo prije našeg spominjanja njega. Jer da on ne želi da mi njega spominjemo, mi ga ne bismo ni spominjali. Znači, prije našeg zikra uzvišenog Allaha jeste, i prije i poslije njega jeste njegovo spominjanje nas i njegova, zapravo, kako bi vam rekao, njegova milost prema nama. Onda također imate, kada Allah Dželešanuhu opisuje jedan vrlo interesantan ajet, kada opisuje one duše koje su njemu pokorne i koje u svemu vide dokaz njegovog stvaranja, kaže: "Ellezina jedhkuruna Allahe qiyaman wa qa'udan wa ala junubihim", oni koji Allaha Dželešanuhu spominju, dakle, stojeći, qiyaman, wa qu'udan, dakle, sjedeći, i ležeći, zapravo, na svojim bokovima, kako je to prevedeno, i tako dalje, i tako dalje. Jednostavno je cijela jedna lepeza ajeta. Evo, taj dio o ajetima koji govore o zikru bi završio sa jednim ajetom gdje Allaha Dželešanuhu kaže: "Udhkurullahe zikran kathira, ja jule zinamen, udhkurullahe zikran kathira", ovi koji vjerujete. Dakle, Allah se ovdje posebno obraća vjernicima, dakle, onima u čijim srcima gori ta vatra,
ta svjetiljka vjere, njima kaže spominjite Allaha, zikrite Allaha što više. Allah je zikran kethira, dakle što više, najviše što možete, eto ja bi to tako preveo, iako to niko tako preveo nije. Dakle, zikrite Allaha Želešanuhu najviše što vi možete. Dajte sve od sebe da, da njega uvijek, uvijek, uvijek spominjete. Da, i ove lijepe ramazanske dane trebamo kao vjernici i vjernice provesti u što većem zikru, u što istrajnijem i iskrenijem zikru. Ismail Efendija, da li našim slušaocima i gledaocima možete reći koje su to blagodati, odnosno dobrobiti i nagrade učenja zikra? Pa nagrada je mnogo i ovaj o tome posebno govori Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji je često ovaj govorio o zikru svojim dragim ashabima i preporučivao im da budu u zikru. I evo, imam nekoliko tih hadisa. No, naravno, kada bismo govorili o zikru, vjerujte mi da bismo svaku noć prije iftara mogli samo o zikru da govorimo tokom cijelog Ramazana i opet ne bismo sve fadilete i sve te mudrosti koje su islamski učenjaci rekli o zikru, opet ne bismo sve stigli, ali eto, kroz ovo današnje kratko druženje ćemo probati da barem eto zagrebemo tu površinu i kažemo neke osnovne stvari o zikru. Jedan čovjek je došao kod Allahovog poslanika i pitao ga: o Allahov poslaniče, propisi Islama su se namnožili. Reci mi nešto od čega bi se trebao čvrsto držati. I Allahov poslanik mu kaže, neka ti jezik uvijek bude vlažan od zikru Allaha. Dakle, uvijek zikr čini Allaha. A što se tiče nagrade, kao što ste pitali, Jazra, evo imamo jedan hadis koji Ebu Derda radijallahu anhu, kada kaže ovaj da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu ta'ala sallam rekao svojim ashabima: pazite, hoćete li da vas obavijestim o tome koja su najbolja vaša djela, najuzvišenija, najpribranija kod vašeg gospodara i bolja za vas odjeljena iz zlata i odjeljena srebra i od vaše borbe sa vašim neprijateljem? Ashabi su onda rekli: da, hoćemo. I onda im je Allahov poslanik opet rekao zikrullah, dakle sjećanje i spominjanje uzvišenog Allaha. Jednostavno imate mnogo, mnogo čak tih predaja gdje ovaj kaže uzvišeni Allah o tome ko izgovori neku rečenicu subhanallahi wa bihamdihi ili la ilaha illallah ili tako dalje i tako dalje. Ne znam, imaće nagradu kao da je oslobodio 10 robova, bit će mu prošteno 10 grijeha, bit će mu stepen podignu za 10 stepen. Jednostavno, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je kroz sve te svoje hadise mnogo, mnogo, mnogo tih nagrada, dobrobiti i fadileta od zikra ovaj rekao, tako da eto, spomenuli smo eto samo neke onako ugrubo, jer stvarno bi nam trebalo mnogo vremena kada bismo samo o tome govorili. Naravno, ovo je jedna neiscrpna tema i baš si dobro kazao, Ismail Efendi, pokušavamo samo malo zagrebati tu površinu ove značajne teme za vjernike i vjernice, posebno u ovim danima Ramazana. Htio sam nešto da te pitam, da prokomentarišeš i da ovaj naši slušalci to znaju. Da li je za sami zikr, za samo spominjanje Allaha Dželešanu, veličanje Allaha Dželešanu u riječima ovaj, potrebno da čovjek ili žena imaju abdest, da li je potrebno da budu na nekom posebnom mjestu ili to nije toliko važno? Pa ovdje kao odgovor na ovom pitanju ću vam evo navesti ovaj imam i Nevevijevo mišljenje koje je on dao u svom dijelu Al-Adhkar, gdje on kaže zakir, dakle onaj koji spominje Allaha, treba biti najsavršeniji svojstava. Ako sjedi na jednom mjestu, treba se okrenuti prema kibli i treba sjediti skrušeno i smireno sa osjećajem strahopoštovanja. Treba oboriti glavu. Dakle, jer je suština svih ibadeta u našoj vjeri hušu. Hušu je dakle ta skrušenost, da znamo da smo došli pred naše gospodara i da njegovo ime zapravo spominjemo, njegovo ime zikr činimo. Također, mjesto gdje se spominje Allah Dželešanuhu treba biti čisto i prikladno na način da se na tom mjestu, odnosno u toj prostoriji, ne nalazi ništa od onoga što bi odvraćalo našu pažnju, kako bi se mogli u potpunosti posvetiti zikrullahu. Zato
je posebno odlikovan zikr, dakle, u džamijama, jer džamije su Božje kuće na ovom svijetu i posebno dakle, mjesto zauzimaju u našoj uzvišenoj vjeri. Također se prenosi od imama Džehila ibn Mejsereta, koji je rekao: Allaha treba spominjati samo na čistom mjestu i trebaju usta zakira biti čista. Čistoća usta i zuba se postiže misvakom ili četkicom. Mekruh je spominjati Allaha Želešanuhu kao i učiti Kur'an nečistih zuba i usta. Također od adaba zikra se spominje i da odjeća zakira bude čista, bude halal zarađena i da bude namirisana. Također je lijepo da mjesto na kome se zikr čini bude namirisano, da se sjedi na koljenima, da se bude okrenut prema kibli, kao što smo već rekli. Ako neko sjedi sam, a ako sjedi u halki, onda treba sjesti na mjesto koje je upražnjeno i koje je po redu, dakle, ne da se guramo, kao što mi danas, nažalost, imamo nekad običaj, onaj ko dođe zadnju džamiju pa hoće da pređe u prvi saf, to je u najmanju ruku nekulturno, da ne upotrijebim neku drugu riječ. Također, veoma važan edeb, dakle, od lijepog ponašanja je prisutnost svijesti i srčana uključenost u zikru. Ono je posebno bitno. Dakle, da smo svjesni našeg zikra i da je naše srce uključeno u to, jer zapravo zikr je suštinski stanje srca, stanje svijesti, stanje našeg duha, i ono kao takvo ima tu puninu. Jer kažu islamski učenjaci, nema puno koristi od zikra samo jezikom koje ne prati stanje srca. O tome je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah neće primiti djelo jednog roba dok mu srce ne bude svjedočilo tjelesne radnje. Znači, zapravo, ovo nam govori o jednoj drugoj bitnoj stvari koja, eto, sad nije u temi, ali evo samo da je spomenemo, da svo naše obredoslovlje, svi obredi koje mi imamo, svi ibadeti, kako mi to kažemo, suština svih njih jeste zapravo da se naše srce probudi. Da naše srce bude budno, jer ne kaže džabe Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, primjer onoga koji Allaha zikr čini i onoga koji Allaha zikr ne čini jeste poput primjera živog i mrtvog. Dakle, srce koje Allaha ne spominje, ono jako je, da kažem, fizički živo, u duhovnom smislu je zapravo mrtvo. Da nas Allah, ako Bog, da sačuva od toga. Amin. Ismail Efendija, jedna nedumica i veoma često pitanje koje se nameće među ženskom populacijom jeste da li ženska populacija smije učiti zikr u vrijeme mjesečnog ciklusa. Znamo da je ženska populacija zapravo zaštićena, odnosno da je zabranjeno da pristupa namazu i da posti u tim danima, ali šta je sa učenjem zikra? Kao što smo rekli na samom početku ovog predavanja, odnosno ovog druženja, zikr je jedini ibadet koji nije uslovljen ničim. Dakle, on ima svoje adabe, ima, da kažem, svoje, kako bi vam sad preveo adabe, to je zapravo oni pohvaljeni način ponašanja prilikom njega, eto da ga tako prevedem. Neobavezni, jest. Preporučeni. Ali, zikr kao takav nije uslovljen ničim. To je jedini ibadet koji nema nikakve uslove. I nije džabe Allah rekao ovaj ajet koji sam rekao. Dakle, zikr Allaha činite i stojeći, i sjedeći, i ležeći. Dakle, ne postoji, da kažem, mjesto, situacija, životna prilika gdje ne trebamo da spominjemo uzvišenog Allaha. I evo, mnogo vam hvala na ovom pitanju. Za neke postoje tabu teme u islamu i nekim ljudima je neprijatno neke stvari da kažu, ali moramo reći, jer meni je drago što vi kao radio Fatih na tome insistirate, da nema tabu teme u islamu. To je vrlo bitno, da otvorimo naše gledaoce i da pričamo o svemu onome što je naša uzvišna vjera. Naša uzvišna vjera je zapravo stil života. Dakle, ne postoji ni jedan segment života koji ne potpada kroz našu vjeru. Tako treba, naravno, i ovim stvarima pričati. Evo, ja ću vam prije nego što navedem mišljenje imama Nevevija koji je rekao o tome. No, već ćemo evo ovdje mišljenje fetve Jemina iz naše susjedne islamske zajednice Bosne i Hercegovine, gdje je upravo postavljeno isto pitanje koje ste vi meni postavili, i on kaže: žena u stanju hajsa ili nifasa može učiti dove i zikr, dakle, na pamet. Dakle, sve moguće dove i samo moguće zikr žena, dakle, u tom periodu može da uči. Samo što je zabranio je da uzimamo shaf
i da uči iz njega. Dakle, svaki drugi ostali zikr, dakle, na pamet, može da uči, ne može, dakle, da dira Kur'an i da uči iz njega. Imam Nevevi kaže, svi učenjaci su saglasni u tome da je dozvoljeno činiti zikr i srcem, i jezikom, i onome, dakle, ko je bez abdesta, i ko je džunub, i ženi sa pranjem, i to u izgovaranju, dakle, zikrova subhanallah, alhamdulillah, Allahu ekber, i svih ostalih, naravno, u donošenju salavata na Božjeg poslanika, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, u dovi i, dakle, svi ostali slični, dakle, slični zikrovi i jednostavno spominje Allaha, naravno, kao što rekao u početku, evo, da rezimiramo, nema, dakle, tih takvih uslova. Ponavljam, zabranjeno je dirati i učiti Kur'an u tim danima, ali je, naravno, više nego dozvoljeno, da kažem, i pohvalno, dok se ne steknu uslovi da prođe taj period, da se, naravno, spominje Allah, jer uzvišenog Allaha uvijek moramo spominjati kao muslimani. Ismaile, okupljanje oko zajedničkog zikra, ima hadisa koji baš govore o tome važnosti zajedničkog zikra, to je spominjanje Allaha Želešanu. Što nam možeš to kazati vezano baš za taj dio? O tome najbolje rekao naš dragi poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji je nekoliko hadisa rekao na tu temu. Između ostalog, imamo jedan hadis kojeg su zabilježili Buhari i Muslim od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah ima meleke koji obilaze puteve tražeći one koji zikr čine. Pa kad nađu narod, odnosno ljude koji čine zikr, onda ih dozivaju riječima: požurite ispunjenju vaših potreba, te ih onda okruže svojim krilima do dunjalučkog neba. Pa ih gospodar njihov upita, a on najbolje zna: šta govore moji robovi, pita Allah. Oni odgovore: slave te, veličaju te i zahvaljuju ti. Dakle, da prevedemo, zikr te čine, jel tako? Pa onda pita uzvišeni Allah: a jesu li me vidjeli moji robovi? Meleki odgovaraju: ne, tako nam Allaha, naš gospodaru, nisu te vidjeli. Pa onda opet Allah upita: a da su me vidjeli, šta bi onda radili, kako je bilo njihovo stanje tada? Meleki odgovaraju: da su te vidjeli, još bi te više obožavali, zahvaljivali ti i slavili te. Onda ih pita uzvišeni Allah: a šta traže moji robovi, ti koji su se sastali da moje ime zikr čine? Meleki odgovaraju: traže džennet, traže, dakle, tvoju nagradu. Allah pita: a jesu li vidjeli džennet, jesu li ga vidjeli? Meleki opet odgovaraju: ne, tako nam Allaha, nisu ga vidjeli. Opet Allah džellešanu, isto kao kod prošlog pitanja, kaže: a šta bi bilo da su ga vidjeli? I meleki opet odgovaraju: da su ga vidjeli, još bi ga s većom čežnjom tražili i još bi ga više željeli. Allah pita: od čega traže zaštitu? Kaže: traže zaštitu od džehennema, od pakla. A jesu li ga vidjeli? Ne, tako nam Allaha, nisu ga vidjeli. A što bi bilo da su ga vidjeli? Meleki odgovaraju: da su ga vidjeli, više bi bježali od njega i više bi ga se bojali. Onda uzvišeni Allah Želešanuhu kaže na kraju ovog hadisa: vas navodim za svjedoke da sam oprostio tim mojim robovima. Onda, interesantno, ovo je poseban aspekt ovoga hadisa, jedan detalj interesantan i lijep meni posebno. Jedan melek kaže: među njima ima jedan čovjek koji ne pripada njima, znači nije čovjek od mnogo zikra, nego eto, potrefio se tu, što mi kažemo narodski. Nego je s njima bio prisutan radi neke svoje potrebe. Dakle, on imao neku svoju potrebu, čekao je nekog od njih možda. I eto, mu rekao: hajde, dođi u džamiju dok mi ne završimo. I pa ćemo onda mi ići da završimo tu tvoju potrebu, to što imaš. Allah kaže: to je društvo, dakle, oni su svi cjelina. I niko ko je s njima neće biti nesretan. Ovo je jedan, da kažem, možda i jedan od najljepših hadisa koji govore o tom grupnom zikru, kojeg smo mi danas, nažalost, dosta zapostavili u našim džamijama, je toga.
da ne kažem nikako, ali vrlo malo, nažalost, ima tog zikra zajedničkog, iako Bog da je to novim generacijama jeste da rade na tome da u budućem periodu, ako Bog da, bude više tog zajedničkog zikra, jer naša uzvišena vjera je takva da nije vjera individue, nego je vjera džemata, vidite. Allah Đelešanu je propisao džumu, vi ne možete, ne znam koliki da ste učenja, koliki da ste vjerni, koliki da ste mutekija, koliko da ste spoznali Allaha, vi džumu nikad sami ne možete klanjati. Znači, uvijek morate otići među ljude i sa njima zajedno, da bi ta džuma bila džuma i da bi bila primljena, jel tako, postoje ti uslovi. Tako da, moramo biti toga svjesni da je džemat, da kažem, okosnica, korijen i stup naše uzvišene vjere, i na taj način isto postupati i kada je, naravno, i zikr u pitanju. Zašto da ne? Također, evo ima još hadisa, ne znam koliko nam vrijeme dozvoljava. Volio bih barem još jedan, dva hadisa navesti. Može, naravno. U ovom smislu. Muslim i Tirmizi i Nesai su zabilježili predaju od Muavije, u kojoj se prenosi da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem izašao dok su ashabi bili u halki, dakle bili su u krugu poredani, pa ih je upitao: šta vas je navelo da sjednete u halki, u krugu? Rekli su: sjeli smo da spominjemo Allaha Đelešanuhu i zahvaljujemo na blagodati Islama. Poslanik ih upita onda: tako vam Allaha, zar vas ništa drugo nije navelo da sjedete ovdje? Znači, postoji li išta drugo osim toga što ste rekli? Osim toga da zahvaljujete Allahu na blagodati Islamu i da njega slavite. Kaže, samo nas, ashabi su rekli, samo nas je dakle to zadržalo da sjedimo ovdje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem onda na kraju reče: tako mi Allaha, ne zaklinjem vas Allahom što vam ne vjerujem, dakle on im je vjerovao i prije, već mi je došao Džibril i obavijestio me da se Allah ponosi pred vama, pred svojim melekima. Dakle, ovdje ovaj hadis krije dosta duboke stvari, krije između ostalog to da čovjek koji iskreno spominje uzvišenog Allaha, koji mu se preda, koji, da kažem, živi zikr, iz kojeg zikr isijava, iz kojeg zikr emanira, taj čovjek je bliži Allahu Đelešanuhu nego možda i najbliži njegovi meleki. Evo ima još dva ova kratka hadisa. Zabilježio je Ahmed od Enesa radijallahu anhu da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: nema ni jednog naroda, dakle ni jedne skupine, koja se okupi da bi spominjala Allaha uzvišenog, koji ne želi ništa drugo osim Allahovog zadovoljstva. A u Kur'anu se kaže da ne postoji ništa veće od Allahovog zadovoljstva, je li tako? To je kur'anski ajet. A da ih neće dozvati pozivač nebesa i reći im: ustanite sa oproštenim grijesima, vaša loša djela su zamijenjena dobrim. Evo, ovaj hadis me kada govorimo o Allahovom zadovoljstvu kao nečemu najvišem što mi možemo da postignemo kao vjernici i kao Božja stvorenja na kraju krajeva, također se spominje isto u jednom hadisu gdje se kaže: "Wale zikrullahi ekbar", kada Allah Đelešanuhu govori o namazu, o propisu namaza, da namaz je taj koji nas štiti od nevaljelih dijela i od nemorala, kaže na kraju toga ajeta: "Wale zikrullahi ekbar", a zikr Allaha, spominjenje Allaha, sjećanje na njega, veza sa njime, konstantna, permanentna, intenzivna, jaka, duboka veza sa njim, jeste zapravo nešto najveće što mi možemo da osjetimo. I evo, dozvolite mi prije samo kraja da još ovaj hadis napomenem, ako imamo vremena. Zabilježen je od Taberanija sa dobrim senedom od Ebu Derde radijallahu anhu, koji prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah Đelešanuhu proživjet će na sudnjem danu narode sa nurom na licima, na mimberima od bisera. Ljudi će im zavidjeti, dakle svi koji ih vide će im zavidjeti, a ti ljudi niti su poslanici, niti su šehidi. Onda je na koljenima prišao jedan beduin i rekao: opiše na im o Allahu poslaniče, ko su ti ljudi, kako da ih znamo? I Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: to su oni koji se voljeli u ime Allaha, dakle ljudi koji se skupljaju u ime Allaha, voli su ime Allaha, oni su iz različitih plemena, okupljali su se na zikrullahu kako bi Allaha Đelešanuhu zajedno
zajedno spominjali i zajedno zikr činili. Eto, to su ti neki hadisi. Kao što rekao, evo još jednom ponavljam, nikad, o zikru nikad ne možemo dovoljno da kažemo, jer to je, kao što rekao, ona duhovna okosnica naše vjere, ali eto, par riječi smo svakako rekli. Ismail Efendija, mi vama zahvaljujemo iskreno. Poštovani slušaoci, vjerujemo da ste se okoristili ovim predavanjem vezanim za zikr i da ovo prediftarsko vrijeme slušate i pratite Radio Fatih. Bila je ova emisija u kojoj je naš gost bio uvaženi Efendija Ismail Husaj. Imam glavne džamije u Starom Baru, Omerbašine džamije. Čujemo se i vidimo u sljedećoj emisiji. Do tada srdačni selami i eselamu alejkum.